Ljetni raspust je vrijeme kada se djeca druže i opuštaju. Zato je rukovodstvo Kulturno-sportskog centra Pale u saradnji sa Dragom Marjanovićem, koji se već duži period veoma uspješno bavi crtanjem, organizovala radionicu pod nazivom Crta više, kako bi djeca tokom slobodnog vremena naučila osnovne tehnike crtanja. Djeca su izrazila zadovoljstvo što su dobila priliku da učestvuju u radionici i na taj način steknu nova znanja i upoznaju nove drugare. Ja volim da crtam. Pa neke ljude, ali najviše volim svoju tetku. Volim da crtam kuće, zgrade, ulicu, zamak, dugu. Danas je došla na jednu prelijepu radionicu gdje ćete da učite i da vježbate crtanje. Jel znaš šta ćete danas vježbati, Jelomčka Drago, rek? Da. Šta? Oči, usne, nosi, uši. Drago Marjanović, autor nedavno postavljenih crteža u Paljanskom kulturno-sportskom centru, naglasio je da su učesnici radionice Crta više veoma talentovani i što je najvažnije zainteresovani za crtanje. Nadam se da će iz ovoga krenuti nešto pa da će se to i nastaviti nekako ovo druženje sa djecom. Poenta toga je da se ne smije baciti ni jedan crtež kad se crta, da se on skuplja i kad onda nakupite 10-20 crteža pa ih složite, vidite koliko ste vi sami napredovali. Prvo imamo jednu vježbu da crtaju se detalji, znači oko, usta, nos, uši. To je jedna kratka vježba koja se brzo završi i poslije toga crtamo portret. Direktor Kulturno-sportskog centra Pale Slavka Brezo istakla je da se za radionicu Crta više prijavilo oko 42 mališana koji su podijeljeni u dvije grupe. Cilj nam je ove radionice da se djeca druže, da iskoriste slobodno vrijeme, a i nadamo se da će se kod nekog javiti ljubav za ovu vrstom umjetnosti. Imali smo veliki broj prijavljenih učesnika, pa ćemo ih podijeliti u dvije grupe. Jedna grupa će imati kviz znanja, dok će druga ovdje lagano da kreće u umjetničke vode, pa ćemo ih onda zamijeniti. Brezo je najavila i niz događaja koji će Kulturno-sportski centar Pale organizovati u narednom periodu. Pripremamo promociju knjige Glogi, zatim imat ćemo jednu predstavu Tatjane Kecman koja glumi u filmu Darasa Jasenovca. Onda imamo u planu saradnju sa našim guslarskim društvom, onda planiramo i organizati jedan koncert klavira braće Blagovčanin i onda idemo u pripremu naših već tradicionalnih dana, dana Duška Trifunovića. Umjetnička radionica pod nazivom Crta više organizovana je za djecu uzrasta od 5 do 12 godina. Iz Kulturno-sportskog centra Pale istakli su da će umjetničku radionicu Crta više organizovati i u narednom periodu.